Let's go together to the evening program. Zdrava Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, molim se da spriječi sada naša You see the biggest confessional of the world here in Medjugorje and the parish of the world. Here we are. Blagost vaša neka je znana svim ljudima. Gospodin je blizu. Ne budite zabrinuti ni za to, nego u svemu molitvom I prošnjom sa zahvaljivanjem očitujte svoje molbe Bogu. I mir Božji koji je iznad svakog razuma čuvat će srca vaša I vaše misli u Kristu Isusu. Blagoslovljen da si, Gospodine, izvore I početniče svakoga blagoslova. Tebe veseli tvoja na pobožnost svojih vjernika. Dobrostivo budi uz ove svoje sluge. Noseći ove znakove vjere I pobožnosti, neka se iz dana u dan preoblikuju u sliku tvojega sina, koji živi I kraljuje u vijeke vjekova. Neka vas iznad svega blagoslovljeni Bog po Kristu svemu blagoslovi te vam sve pomogne na dobro. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac I Sin I Duh Sveti. Image it works.